Kao i svake godine, Kulturno-obrazovni centar iz Šida je organizator opštinske smote recitatora. Ove godine to je 52. republička smotra i pokrajinska. Što se tiče Šida, mi smo planirali da sutra 10. organizujemo smotru za decu uzrasta srednjeg, to je znači od 5. do 8. razreda. Onda u petak 11. će biti smotra za najmlađe, to je znači od 1. do 4. razreda i u 13 časova će biti smotra za srednjoškolce i gimnazijalce koji će se predstaviti na opštinskoj smotri. Mogu vam reći da imamo ove godine popriličan broj dece. Za sutra, za 10. koja počinje u 9 sati ujutru, bit će 23 učenika, predstavnika svih naših škola, znači iz čitave opštine. Oni su održali svoja opštinska takmičenja i poslali su najbolje da predstavljaju svoju školu. Za najmlađi uzrast njih je 52, malo više, ali dobro, to su kratke recitacije i to su deca prvi, četvrti, tako da bez obzira na broj, oni su brojni i vole da učestvuju i svaki put se prijave. Morali smo malo i da ograničimo taj broj, ali njih stvarno bude mnogo. Što se tiče srednjoškolaca, ove godine nam se prijavila samo gimnazija. Nikola Tesla, škola srednja Nikola Tesla nisu se prijavili, nisu uspeli da se pripreme zbog ove pandemije, zbog one nastave koje su imali online i tako. E sad, što se tiče stručnog žirija, mi imamo, ove godine će nam predsjednica žirija biti Jelica Brestovac, pored nje će biti Nataša Kolar, pošto imamo dece koje recituju i na slovačkom jeziku. Ove godine nemamo Rusina, niko nije se prijavio. I bit će Cvetin, on će biti samo u ovom srednjem uzrastu, pošto u starijem i u mlađem ima svoju decu, pa onda on neće biti član žirija, tako. Što se tiče dalje smotre, ona se održava, zonska smotra, 19. i 20. marta u Sremskoj Mitrovici, tako da će naši predstavnici ići tamo. Mogu reći da je 52. pokrajinska u Sečnju, 8. 9. i 10. april. I tamo negde u maju 14. i 15. je republička. Mi smo imali, unazad ovih par godina, smo imali i predstavnike i na republičkoj. Znači, sa pokrajine se plasiraju da odu na republičku smotru, s tim što će ove godine, koliko nam je najavljeno, republička biti online. Prošle godine je bila i pokrajinska online i pokazalo se da to nije ono pravo. Deca stvarno ne mogu da ispolje svoje emocije, svoje sve, tako da je pokrajina ove godine rešila da će biti, znači iz opština i zona će biti i pokrajina će biti uživo, a na republiku ako se nešto ne bude promenilo ići će se online, tako da će ko se bude plasirao morati da uradi jedan kvalitetan snimak, jednu kvalitetnu recitaciju.